Ovo je Al Jazeera Lijep pozdrav iz studija u Sarajevu. Ja sam Saša Delić. Uz početak nove godine u Bosni i Hercegovini došao je zahtjev da gas mora da bude skuplji. Uprava kompanije BH Gas zaključila da više nije moguće poslovati sa aktuelnom cijenom. Zato bi ovaj energent po njima trebalo da bude skuplji za oko 30%. Iz vlade Federacije Bosne i Hercegovine rekli su da neće biti odobreno poskupljenje koliko traži BH Gas, ali da će plin biti skuplji. E šta u konačnici čeka građane, šta privredu, kako je stanje na svjetskom tržištu, kako nadomjestiti gubitke, a šta sve znači za onečišćenje vazduha, pokušat ćemo saznati u ovoj emisiji. Naši su gosti, Jasmin Salkić, direktor kompanije BH Gas, i Adnan Smajlbegović, predsjednik Udruženja poslodavaca u Federaciji Bosne i Hercegovine. Hvala lijepo, gospodo, što ste s nama. Vidite, iskreno da budem, mi nismo pravili previše analiza oko toga, zato što je ono što sam malo prije već rekao, dakle, svega je nekoliko kompanija već ih oslonjeno na BH Gas, ali definitivno ono što znamo je to da su dosta zemalja u Evropi gas jeftiniji, dostupniji, i naravno jedan od glavnih razloga je dakle taj obim o kojem smo već... Čim ste da ste rekli da je u Njemačkoj jeftinije, sigurno jeftiniji, definitivno jeftiniji, jer naravno nije opterećeno ovakvim silnim troškovima kakve. Ja sam se malo zanimao zadnjih dana oko toga, oko ove najave, pogledao sam malo, evo, cijena gasa trenutno u BH Gasu je 490 i nešto, skoro 500 maraka, evo, zaokružujemo to na 500, recimo, u visokom firme plaćaju 750. Dakle, to je marža od nekih 250 maraka. To je nedopustivo. Zašto? Zato što je općinsko vijeće donijelo odluku da je to toliko, znate. Spomenuli smo visoko i ovo, na primjer, ovo što se kompanije u visokom dobivaju industriji. Jesu skuplji, puno su skuplji nego ono što dobiva industrija koja direktno kupuje od BH Gas. U Italiji je puno jeftinije od ove cijene koje je gospodin Smajlbegović rekao visoko. Spomenuli smo, dakle, 18 miliona